Zdravo Mário, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji od mrtvih uskrsnuo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Zdravo Mario, milosti puna, Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je od mrtvih uskrsnuo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji od mrtvih uskrsnuo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji od mrtvih uskrsnuo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji od mrtvih uskrsnuo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je od mrtvih uskrsnuo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom,
blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetome. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba od Tvoga milosrđa. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom,
blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Mario, kraljice ljubavi i mira, blažena Ana Katarina Emerik, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Tebe, Djevice, na nebo uzeo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Tebe, Djevice, na nebo uzeo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Tebe, Djevice, na nebo uzeo. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Tebe, Djevice, na nebo uzeo. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Tebe, Djevice, na nebo uzeo. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna,
Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo uzeo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo uzeo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo uzeo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo uzeo. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo uzeo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti naše grijehe, očuvaj nas svakog zla, i odvrati od zla, naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koji je tebe djevice na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus,
koji je tebe, djevice, na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebo okrunio. Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebo okrunio. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebo okrunio. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosti. Zdravo kraljice, majko milosrđa, živote i slasti, ufanje naše zdravo, k tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, tebi uzdišemo, tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini, svrni dakle zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Marija. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Aleluja. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujemo se u njemu. Aleluja. Idemo, braći i sestre, zajedno najprije izmoliti molitvu zaštite. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, u ime Isusovo. Svega zna.
silama i snagama zla, da odstupe iz tog časa od nas, naših domova, naše zemlje. A mi ti zahvaljujemo, Gospodine, jer si vjerom Bog i osjećaj s nama. Zvolite sjesti. Ponovite za mnom, dođi duše sveti. Spusti se na nas. Dođi duše sveti. Vatro istine. Dođi duše sveti. Vatro milosrđa. Vatro ljubavi. Amen. Aleluja. Evo, braćo moje sestre, lijepo je da prije svete mise molim, molili ste kruncu sabranoj, jer bez molitve ne možemo živjeti. Međutim, pazite nešto, lakše je moliti nego boriti se protiv svojih mana. Puno je teže se boriti protiv svojih mana, svojih poroka, svojih slabosti, nego moliti. Dakle, puno je teže se boriti protiv grijeha nego se molite. A druga stvar, ono što je važno reći, onaj tko ne mrzi grijeh, on ne ljubi Boga. Znači, ako ne mrzite grijeh, vi Boga ne ljubite. Zato i, evo, dolazimo na naše susrete svete mise i duhovne obnove, ne samo da ozdravimo bolesti duše i tijela, nego da i zamrzimo grijeh, da nam se ogade grijesi naš. Što vrijedi ako ti, na primjer, uskrsuješ mrtvace, ako činiš brojna čudesa, a živiš u grijehu? To ništa ne vrijedi pred Bogom. Razumiješ? A zle sklonosti koje imaš, one bujaju, rastu, a ti uskrisuješ mrtve i činiš čudesa. To ništa ne vrijedi. Zato Gospodin želi najprije da se obračunamo sa našim grijesima, vlastiti, i da ljubimo Boga. Jer kaže, onaj tko ima Boga, makar ne imao ništa u životu, on ima sve. Ako imaš Boga, makar ništa ne imao materijalno, ti imaš sve. Aleluja. Evo, to je nekoliko samo misli zapravo pred molitvu za oslobađanje, za vjenje, za krštenje u duhu. Vjerujem da će vam Gospodin učiniti danas velike stvari. Zato mu otvorite srce da doživite krštenje Duhom Svetim, krštenje ognjem Duha Svetoga. Aleluja. Zato, brate i sestro, pitam svakoga od vas, je li se odričeš đavola? Odričem. Svih dijela njegovih? Odričem. Svega sjaja njegova? Odričem. Svega kraljevstva njegova? Odričem. Svakoga grijeha? Odričem. Zlog duha samoubojstva? Odričem. Prisilni bludnih misli? Odričem. Psihičke bolesti, epilepsije? Odričem. Odriče se duha psovanja Boga, bogmanja, zaklinjanja Bogom? Odričem. Ogovora, klevete, prostačenja? Odričem. Ovisnosti o pušenju, o drogi? Odričem. Duha alkoholizma? Odričem. Duha straha, depresije, duha smrti? Odričem. Odriče se duha bludnosti, preljuba? Odričem. Pornografije? Odričem. Duha svijeta, tame? Odričem. Duha pobačaja? Odričem. Odričem se svakog oblika praznovjerja? Odričem. Gatanja, čaranja, vraćanja, magije? Odričem. Duha bioenergije, reikija, viska, joge, ezoterije, astrologije? Odričem. Oholosti i zavisti? Odričem. Odričem se duha traume? Odričem. Duha slabosti? Odričem. Lažne pobožnosti? Odričem. Svakoga prokletstva koje su možda vaši roditelji izgovorili protiv vas? Odričem. Odriče se duha bolesti?
Poniže. Neizlječio je bolest. Poniže. Nasljedni bolest. Poniže. Vjeruješ li da je Bog tvoj otac koji ima meko srce? Vjerujem. Vjeruješ li da je Isus jedini spasitelj i gospodin? Vjerujem. Vjeruješ li da je Duh Sveti Bog, da je On tvoj prijatelj? Vjerujem. Da je crkva katolička tvoja duhovna majka? Vjerujem. Da je Gospa tvoja majka, učiteljica, tvoja kraljica? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera crkve. Njome se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, gospodinu našemu. Amen. Evo, lijepo je da ste se odrekli, obnovili svoj krsni savez, ali to nije dovoljno. Nakon toga mora slijediti molitva otklinjanja, tako da zli duhovi vas potpuno napuste. Evo, u ime gospodina Isusa Krista, po snazi njegova rođenja, poništavam nad vama svako prokletstvo na zdravlje, na sreću, na ljubav, na ljepotu, na financije, na vašu djecu, na uspjeh, na hodanje, brak. Krvi Kristova poništavam. U ime Isusa iz Nazareta, po snazi njegove prisutnosti, lomim nad vama sve uroke, sotonske pečate, crne mise, crne molitve, vudu, magiju, ljubomor, zavist, svaku zloću, zlobu, zlo oko, zle želje. U ime Isusa. Krvi Kristova poništi svako zlo. Sve vas, braće i sestre, koji ste možda iz slabosti, niste znali, pa ste tražili pomoć, išli kod raznih vračara, hođa, po zapise, išli iscijeliteljima, nekakvim čarobnjacima, vješticama, ljudima koji imaju nekakve moći posebne, na visak. Ja vas oslobađam od posljedica tog grijeha, nevjere, i perem u Kristovoj presvetoj krvi. A sve te zloduhe koji su se prilijepili, možda preko toga, ja ih vežem i stjerujem i šaljem pod noge gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. U Isusovo moćno, presveto i blagoslovljeno ime, u ime blažene Djevice Marije, lomim sve uroke koji su možda se prilijepili na vas preko hrane, preko pića ili na dan vjenčanja. Krvi Isusa Krista isperi svaki želudac, crijeva. Molimo te, gospodine Isuse, svima koji su došli ovdje udijeli transfuziju svoje božanske krvi. Udijeli im novi krvotok. Braći i sestre, neka vaš mozak napusti zli duh samoubojstva, prisilnih, bludnih misli, psihičke bolesti, epilepsije. Budite oslobođeni upravo sada u Isusovo ime. Vaša usta neka napusti zloduh psovanja Boga, bogmanja, zaklinjanja Bogom, ogovora, klevete, duh laži. Budite oslobođeni u Isusovo ime. Neka padnu s vas svi lanci, okovi, sve blokade duhovne. Primite duhovno ozdravljenje u Isusovo ime. Po snazi Isusova rođenja, neka zacijeli vaše rane. Svaki zloduh neka vas napusti u Isusovo ime. Primite oslobođenje od duha straha, duha smrti, tuge, žalosti, depresije i samosažaljivanja. Budite oslobođeni u Isusovo ime. Svaki duh bludnosti, duh tjelesnosti, pornografije, preljuba, homoseksualizma, svaki zloduh pobačaja, neka napusti vas, članovi vaših obitelji. Ja vas oslobađam u Isusovo ime. I svi zli duhovi, demoni koji su možda ušli u vas preko zazivanja zli duhova, preko bavljenja spiritizmom, preko gatanja u tarot karte, u grah, u dlan, preko vraćanja magije,
Ja vas oslobađam u Isusovo ime. A sve te zloduhe, demone, vežem i stjerujem i šaljem pod noge Gospodine Isusa, da Isus ne raspolaže. I neka vas napusti duh oholosti, zavisti, škrtosti, ljenosti, neumjerenosti, jelu, piću, srditosti, agresije, neopraštanja, proklinjanja. Budite oslobođeni upravo sada u Isusovo ime. I neka napusti vas taj duh neplodnosti, bračni parovi koji ne možete imati djece iz bilo kojega razloga. Budite blagoslovljeni u Isusovo ime. I upravo sada lomim nad vama duha siromaštva. Nikad više siromaštva u tvome životu. Kaže, Isus je postao siromašan, da se mi obogatimo njegovim siromaštvom. Budite blagoslovljeni, uđite u sve blagoslove Božje u Isusovo ime. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Dobro, evo sad smo spremni moliti za zdravlje, fizičko ozdravljenje. Jučer mi jedna djevojka se počila, ime. Bila ovdje, imala je spuštena stopala i ona je išla, nosila je te uložke. I kaže, zadnji put sam išao na kontrolu, moj se liječnik jako iznenadio kad je vidio zapravo da imam nove lukove i rekao da ne trebam nositi ništa, više nikakve uloške, da je bilo ozdravljenje. Pa evo, to ću moliti danas, ne samo to, naravno i druge, Isus je liječnik za sve bolesti, ne samo za neke bolesti. Ako je ima jedna osoba to spuštena stopala, negdje podigne ruku možda. Koje, evo ova ovdje, dođite, izađite ova što digla ruku. Ova djevojka, naravno pomolit ću se poslije za sve. A onda jedna isto gospođa dolazila pa je rekla je kako imala iskrivljenu kralježnicu. Dođite ovdje. Imala iskrivljenu kralježnicu i nju je Gospodin ozdravio. Što ste vi isto to dobro, iako sam mislio samo za jedno, nemojte izlaziti, poslije će biti vremena. Ali treba razumjeti i ove ljude. Zašto? Zato što nitko ne moli za njih, razumijete? Dakle, stavite ruke ovako na bokove, jer obično onaj tko ima spuštena stopala prilikom rođenja, one babice koje rade pri porođaju nisu bile baš oprezne. Tako da se karlica se malo pomakla i to je rezultiralo da su stopala ostala ravna. I što treba učiniti? Treba vratiti tu karlicu, vratiti, onda se stvore novi lukovi na stopalima. Evo sad ću pomoliti se u Isusovo ime. Sada, ima li netko među vama koji se želi osloboditi pušenja, ali nikako ne ide? Ima takvi. Evo, dvije osobe, sam ću vam kazati zašto se ne možete odreći pušenja. Sačekajte. Objasnit ću vam u čemu se radi. Čovjek može se boriti godinama, znate zašto, braći i sestre, zato što ovdje na jeziku postoji duh pušenja. Kao kad čovjek koristi drogu, pa mora uvijek mora, ode u komunu, bude 3 godine u komuni i kad izađe iz komune, on odmah se počne drogirati. Zašto? Zato što je zli duh ovdje ostao na jeziku i njega treba izbaciti. Kad izbaciš tog duha ovisnosti o pušenju, o drogi, nećeš više pušiti. I drogirati se, to je istina.
Evo sad ćemo to ne samo u riječima, nego i praktično pokazati. Je li se odlično? Znači, duh mora se odreći duha pušenja i onda će onda više nećeš imati te poroke. Dakle, ne moraš znaš da nećeš zapaliti cigaretu, ali moraš se odreći duha ovisnosti o pušenju. Da ne budeš ovisan. Jedeća stvar, dakle, tko ima sa kralježnicom problem? Evo, vas dvije izađite. Ove dvije gospode, nek dođu ovdje. Može. Samo demonstriram zapravo molit ćemo pojedinačno poslije za sve, ali želim vam kazati da je naš Bog živ, da je On s nama i da nas On neće ostaviti i zaboraviti. Aleluja. Ali vaše je to da morate vjerovati u Gospodina Isusa Krista. Zato je Isus došao, braći i sestre, rodio se u Betlehemu. Zašto? Pa da nas ozdravi. Da nas spasi. Pa nije došao Isus da nas uništi, da nas razboli. Da nas optereti, nego da nas rastereti. Haleluja. I kad molim za ljude, jednostavno vjerujem da Božja snaga ide kroz ruke, da ulaze u te osobe, da ih ta snaga ozdravlja. Ispuštimo ruke. Dakle, često može biti razlog zašto leđa bole, zašto je iskrivljena kralježnica, ako je ruka malo kraća jedna, onda moramo izdužiti ruke, ruke se moraju produžiti, se izravnaju i onda će se kralježnica na mjesto. Braći i sestre, postoji puno načina kako možemo moliti za ozdravljenje. Ono što kako Isus molio, zapravo kako piše u Evanđelju, ima i drugih načina koji mi možemo tako da se Bog proslavi zapravo kroz to. Idemo sada moliti za sve vas koji ste ovdje. Tako vas molim da ustanete. I vjerujte dok molim da ćete ozdraviti. Ruke stavite ovako na bokove. Evo svi koji imate spuštena stopala, poslije mi se možete vidjeti je li Gospodin vam učinio čudo. Evo, dopusti malo Duhu Svetom na te on. Zanjiše malo, ne svojom snagom, nego Duhom Svetom. Ovako. Slobodno, hrabro, nemojte se bojati. I sramiti se. U ime Gospodina Isusa Krista, neka karlica dođe na svoje mjesto. I svi oni koji imaju ispuštena stopala, neka se stvore novi lukovi. Upravo sada, u Isusovo ime. Primite ozdravljenje, braći i sestre, svi genitalni bolesti. Neka se stvore novi kukovi. Neka ozdravi želudac, crijeva, probava. Upravo sada neka ozdravi mokraćni mjehur, prostata. U Isusovo ime. Amen. Dobro, ruke malo stavite ovako na vrat. Evo opet dopusti malo da te Duh Sveti zarotira. U ime Isusa Krista neka ozdrave svi oni koji imaju česte migrene, glavobolje, vrtoglavice, tko god ima oštećen mozak, boluje od epilepsije ili ima tumor možda na mozgu, mentalni problema s kosom, s očima, sa sluhom, sa štitnjačom, glasnicama, neka ozdravi zubi, vilice, čeljusi, sinusi.
upravo sada u Marijino ime, u Isusovo ime. Trzaj u jednu stranu, pa u drugu. Dobro. Odlično. Vidite, braće i sestre, Bog nas jednostavno želi izliječiti. Mi ljudi kompliciramo. Zato daću vam jedan savjet. Ako želite da se Bog proslavi u vašem životu, znate koje je prvo pravilo? Nemoj pametovati, nemoj filozofirati, nego jednostavno se vrši volju Božju, prepusti se Bogu da On djeluje preko tebe. Aleluja. Ovako ruke sada ispružite prema nama. Evo, u ime Gospodina Isusa Hrista zapovjedam svakoj ruci koja kraća da izraste. Rasti, rasti, rasti u ime Isusa Krista, Sina Božjega. U Isusovo ime zapovjedam svakoj kralježnici koja je kriva da se ispravi, da bude simetrično. Neka svi kralježnici se poredaju upravo sada u Marijino ime, u Isusovo ime. Spustite ruke i sjednite. Poslije mise, naravno, bit će pojedinačna molitva. Ako netko ima kraću nogu, neka mi to spomene, tako da mogu se pomoliti zato da vas Gospodin pohodi na poseban način. Stavite ruku na srce. Svi koji imate problema, visoki možda tlak, niski tlak, aritmiju srca, primite besplatno ozdravljenje u Isusovo ime. I neka ozdrave svi oni koji imaju razne upale, alergije, viruse, simptome možda koronavirusa, posljedice od te bolesti, ili imaju boli od toga ako nas prate preko interneta. Budite ozdravljeni u Isusovo ime. Neka ozdrave svi oni koji boluju od artritisa, artroze, i vaše kosti, ruke, neka napusti duh slabosti u Isusovo ime. Primite ozdravljenje od svih kožnih bolesti, infekcija, neka sve ciste, miomi, kamenac u žuči, u bubregu, svaki tumor, neka nestane, rastopi se u Isusovo ime. Primite, braćo i sestre, ozdravljenje od svakog oblika karcinoma, neka metastaze se povuku u Isusovo ime. I proklinjem sa ovoga mjesta svako bolesno sjeme, tumora, raka, neka se osuši, nestane u Isusovo ime. I neka bubrezi normalno funkcioniraju, neka se stvori nova gušterača. Primite ozdravljenje od bolesti leukemije, Parkinsonove bolesti, multiple skleroze, upravo sada u Isusovo ime. I budite, braći i sestre, ozdravljeni od svih nasljednih bolesti, neizlječivih bolesti u Isusovo ime. Svako dijete koje je bolesno, neka trenutno ozdravi u Isusovo ime. I braći i sestre, lomim nad vama duha bolesti. Nikad više bolesti u tvome životu. Budi zdrav u duhu, duši, u tijelu, iznutra i izvana u Marijino ime. Ovo ime. Primite Božja ozdravljenja, Božja čudesa u Isusovo ime. Od danas budite novi ljudi, nova stvorenja u Isusovo ime. Vaša krv neka ozdravi u Isusovo ime. Slavu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Evo, poslije, kad bude pojedinačna molitva, imat ćete mogućnost svjedočiti zapravo što vam je Gospodin učinio, od čega vas je ozdravio. Pa svi očekujemo da vi, pogotovo koji ste izlazili ovdje, da nam posvjedočite to što vam je učinio Gospodin. Aleluja. Sada ćemo, evo,
moliti u molitvu predanja svoga života Gospodinu. Zato ponovite za mnom, Gospodine Isuse Hriste, želim te slijediti. Predajem ti svoje grijehe. Svoj život. Prihvaćam te. Kao svoga jedinog. Spasitelja i Gospodina. Posvećujem se tvom presvetom srcu. Bezgrešnom srcu Marijinu. Na slavu Boga Oca. Amen. Aleluja. Evo, možemo izmoliti još molitvu za krštenje u Duhu Svetom, krštenje u ognju, a to će biti danas o tome evanđelje i tema. Zato, najprije ponovite za mnom, recite, Isus je živ. Isus je život. I On me ljubi. Aleluja. Shandara la rabakiria la ramashataka. Kiria la ramashataka la rabakiria la ramashataka. Budite kršteni Duhom Svetim, neka vatra siđe na vas. Kiria la ramashataka la rabak. Shandara la rabakiria la ramashataka. Dođi Duše Sveti, sve ozdravi. U duhu, duši i u tijelu. Kiria la ramashataka. Neka vatra ziđi, Duša Sveti, zapali nas iznutra ognje svoje božanske ljubavi. Kirija la rabašata karamana. Šanda raba kirija la rabašata karamana. Kirija la rabašata karamana. La rabašata karamana. Kirija la rabašata karamana. Evo sad ćemo slaviti. Svetu misu, zaposlijem se sredi pojedinstvo, molitva za vas, laganje ruku i ostale, dakle, ono što ide po programu. Evo, braći moji sestri, hvala vam lijepa što ste me saslušali.
Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospod s vama. Draga i sestri, svijedno se molimo gospodina Boga našega da blagoslovimo i stvoru vode, da se njom pošlopimo u svome svoga krštenja, a Bog neka nam pomogne da ostanemo vjerni Duhu Svetom što ga primismo. Sve mogući vječni Boži vodu izvor života i počeo tjelesne čistoće, odredio se da čisti i duže i daje dar vječnog života. Blagoslovi gospodine u vodu kojom se danas na tvoj dan želimo zaštititi. Obnovi u nama živi izvor svoje milosti, njome nas obrani od svakoga zla duše i tijela, da tebi čista srca prilazimo i primimo tvoje spasenje po Kristu, gospodinu našemu. Pojavio u našem tijelu i postao nam sličan ljudskim obličjem. Molimo te da nas iznutra obnoviš na njegovu sliku, koji s ovom i Duhom Svetim živi i vlada u vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovo govori gospodin. Evo sluge moje koga podupirem, mog izabranika, miljenika duše moje. Na njega sam svog duha izlio, on će donijeti pravo narodima. Vikat neće,
neće vučiti, glas mu se neće čuti po trgovima. Trske napuknute prelomiti neće, stijenja što tek tinja neće ugasiti. Po istini on će donijeti pravo, neće sustat, niti smalaksati, dok na zemlji ne uspostavi pravo. Otoci žude za naukom njegovim. Ja, Gospodin, u pravdi te pozvah, čvrsto za ruku te uzeh. Oblikovah te i postavih za savez narodu, za svjetlost pucima, da otvoriš oči slijepima, da izvedeš sužnja iz zatvora, iz tamnice one što žive u tami. Riječ Gospodnja. Kliči Bogu sva zemlja, aleluja. Prinesite Gospodinu sinovi Božji, prinesite Gospodinu slavu imena njegova, poklonite se Gospodinu u svetištu njegovu. Kliči Bogu sva Gospodin nad vodama, Gospodin nad vodama silnim, čuj, Gospodin u sili, Gospodin u veličanstvu. Kliči Bogu sva zemlja, aleluja. Čuj, Bog veličanstven i zagrmje, a u hramu njegovu siklinu će slava. Gospodin nad vodama stoluje, stoluje Gospodin kralj do vijeka. Kliči Bogu sva zemlja, aleluja. Čitanje djela apostolskih. U one dane prozbori Petar. U istinu shvaćam da Bog nije pristran, nego u svakom narodu njemu je onaj koji ga se boji i čini pravu. Riječ posla sinovima Izraelovim, navješćujući im evanđelje, mir po Isusu Kristu. On je gospodar sviju. Vi znate što se događalo po svoju deji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Riječ Gospodnja. Otvoriše se nebesa i glasočev zaori. Ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Svetog evanđelja po Luki. Evo, dok čitam evanđelje, vi malo zatvorite svoje oči, uđite u razmatranje. U ono vrijeme narod bijaše u iščekivanju i svi se u srcu pitahu o Ivanu, nije li on možda Krist. Zato im Ivan svima izjavi: ja vas istina vodom ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Kad se krstio sav narod, krsti se i Isus.
I dok se molio, rastvori se nebo, siđi na nji Duh Sveti u tjelesnom obličju, poput goluba, a glas se s neba zaori. Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva miljina. Riječ Gospodnja. Po riječima Svetog Evanđelja neka se izbrišu svi naši grijesi. Znači, sestre, ona najvažnija rečenica koja stoji u Svetom pismu i kod Svetog Ivana jest da je Bog, Bog je ljubav. Dakle, Bog ne može ne ljubiti čovjeka. Bog ljubi svakoga čovjeka. Ali Bog nije zadovoljan sa svakim čovjekom. Znači, Bog ljubi svakog čovjeka, ali nije zadovoljan sa svakim čovjekom. S kime je Bog Otac zadovoljan? S kojim mladićima, ženama, muževima? Dakle, Bog Otac je zadovoljan s onima koji slušaju Sina njegova, Isusa Krista, i koji vrše ono što je Sin njegov rekao, dakle, Isus Krist. Ne samo slušati riječ Božju, nego riječ Božju morate i vršiti. Jer kao što kaže Sveti Jakov, nemojte biti samo slušatelji riječi, nego samo vršitelji riječi. A znamo onu opomenu iz Staroga Zavjeta, koja kaže, ovaj me narod časti samo usnama, a srce mu je daleko od mene. Znači, ako slušamo Isusa, Sina Božjega, a slušati nekoga znači biti njemu poslušan, biti poslušan onome što je on govorio i to prakticirati u životu. Kršćani moraju ne samo ispovijedati da je Isus Krist Gospodin, nego moraju to i u životu činiti. Bila je djevojka koja je redovito čitala na Svetoj misi svake nedjelje, čak uvijek bi, ako bi netko drugi htio čitati, ona je, uvijek je bilo nekakvih poteškoća, bila je glavna i tako dalje, godinama je čitala na misi. Kad jedan dan, jedne nedjelje nema i nije došla na misu, pitala su što se dogodilo, kaže udala se, otišla za muslimana. I živi u grijehu, živi nevjenčano. To je, braći i sestre, primjer, dakle, osobe koja je čitala, možda i slušala riječ Božju, ali nije tu riječ Božju vršila u svome vlastitom životu. I zato se to dogodilo. Zato ako mi to ne želimo slušati riječ Božju i vršiti, onda nema puno koristi kakvi smo vjernici. Onda mi dolazimo na svete misije iz interesa, ne iz ljubavi prema Isusu. Zato se začuo očev glas, zagrmio je na brdu Tabor, govoreći, ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Znači, treba slušati Isusa Krista, ono što nam on govori, ono što je rekao, i to prakticirati u svome životu, onda ćemo biti pravi vjernici, kršćani. Braći i sestre, onda će Bog Otac biti zadovoljan s nama. Ako budemo Isusa slijedili, dakle, slušali Isusa i vršili ono što on govori, onda će Bog Otac biti sretan, bit će zadovoljan i zbog toga će nam dati veliki dar. Daće nam Bog Otac dar Duha Svetog. Aleluja. Jer bez Duha Svetoga mi ne možemo biti dobri vjernici, ne možemo svjedočiti. Bez dara Duha Svetoga, čovjek je kao stablo bez ploda. Stablo na kojem nema plodova. Tako i čovjek koji nema, dakle, Duha Svetoga. Zapravo, ovdje se govori o krštenju u Duhu Svetom i krštenju u ognju.
Ima ljudi koji kažu da, veličasni, ajde moli se da primim krštenje u duhu, da primim krštenje vatrom Duha Svetoga, a svoju vjeru ne živi, ne prašta, nije velikodušan, ne ide redovito u crkvu, u zavadi je, ne znam, nije prostač i tako dalje, ne može se. Dakle, Bog Otac nam daje krštenje u Duhu Svetom i u ognju. Ako slušamo riječ Božju i ako to vršimo u životu. Zato i mi, ako smo kršteni u Duhu, ako smo doživjeli krštenje ognjem Duha Svetoga, onda ćemo i mi u životu često čuti glas Boga Otca. Ti si sin moj ljubljeni, kojega silno ljubim. Aleluja. Aleluja. Ja, baš i sestre, dakle, oni kršćani, ko vidite da postoji krštenje i vodom, krštenje duhom, postoji krštenje ognjem Duha Svetoga. To nije izmišljotna karizmatika. To piše u Svetome pismu. Da je Isus onaj koji ne skrsti duhom svetim i ognjem. I oni kršćani koji su kršteni u duhu, koji su kršteni ognjem Duha Svetoga, njihov život je sačinjen od ljubavi, radosti, mira, milosrđa, samilosti, praštanja. Dakle, to su te vrline, dobre stvari kod onih kršćana koji su kršteni u duhu, kršteni ognjem Duha Svetoga. Dakle, onaj koji je primio krštenje u duhu, krštenje ognjem Duha Svetoga, onda on ima snagu blagoslivljati ljude koji ga proklinju. Onda je on spreman zagrliti one koji su mu učinili nekako zlo. Dakle, i svoje neprijatelje. I onaj koji je kršten u duhu i ognjem Duha Svetoga, zahvaćen, onda on u životu čini sve ono što je Bogu, što je milo Bogu, što je milo Ocu, Sinu i Duhu Svetom. Zato, braći i sestre, molimo često za krštenje u Duhu Svetom, za krštenje vatrom, ali prvi uvjet da bismo to doživjeli jest da slušamo riječ Božju i da vršimo tu riječ Božju u svome životu svakodnevno. Neka bude tako. Amen. Braći i sestre, sada ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, ni u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od svjetloga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas, ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi iz desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti krajem. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinem časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem smrt i život vječan. Amen.
Isusu čije je krštenje danas slavimo, obratimo se usrdnom molitvom da i nama pošalje Duha Svetoga. Recimo zajedno, pošalji nam Duha Svetoga, Gospodine. Isuse, milino očeva, ti si na Jordanu snagom duha započeo svoje spasiteljsko djelo. Daj toga duha svetoga svoje crkvi, da te može nasljedovati u spasavanju svijeta. Molimo te. Isuse, pravdo očeva, snagom duha uspostavljaš Božju pravdu na svijetu. Daj da je svi ljudi prihvate. Molimo te. Isuse, prijatelju čovjekov, snagom duha prošao si zemljom i činio dobro. Daj nama svoga duha da budemo prijatelji jedni drugima i činimo dobro. Molimo te. Isuse, slugo Božji i slugo svih ljudi, snagom duha služio si ljudima u njihovim potrebama. Daj nama svoga duha da se međusobno ljubimo i poslužujemo u svim potrebama. Molimo te. Isuse, nado čovjekova, koji tebe slijede, neće se postidjeti. Snagom svoga duha uvedi naše pokojnike u vječnu domovinu. Molimo te. Poslušaj, Isuse, naše molitve, jer smo tvoji prijatelji, tvoja braća i sestre, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Sjedni. Vidi Božje otastvo u pobrtoj štalici i tko trpi ubožstvo na toj tvrdoj samici to braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Gospodine, danas slavimo dan kad si Isusa objavio kao svoga ljubljenog sina. Primi naše darove i daj da postanu Kristova žrtva kojom si oprao grijehe svega svijeta. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože. Ti si na Jordanu čudesnim znakom navijestio novo krštenje i Krista si glasom s neba kao svoga ljubljenog sina objavio. Ti si Krista pomazao Duhom Svetim da riječ tvoja prebiva među nama, da siromasima donese blagovije spasenje.
I stoga te s nebeskim silama na zemlji vazda slavimo i kličemo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog slava, u nas su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u višini, hvala Gospodine koji dolazi u ime Gospodine, Hosana u višini. U istinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh. Tebi zahvali razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomin smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavršije u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Franjom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naši braća i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu, po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućem u jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, Bog nam je Otac, zato puni pouzdanja molimo, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio sa svima vama. Naš jedini mir je Gospodin Isus Krist.
Evo onoga koji krsti u Duhu Svetom i ognjem. Blago nama jer smo pozvani na gozbu jaganču. Gospodine, nisam dostojan da umiješ pod krunu, nego samo reci riječi. Kušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Čista ga tijela,
Слава
Dušo Kristova, krv Kristova, Bogu Kristova,
pomolimo se. Gospodine, nahranio si nas svetim darom. Molimo te da vjerno slušamo Tvoga jedinorođenca, te se zovemo i budemo Tvoji sinovi i kćeri, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Slijedi klanjanje pred desetim sakramentom. Za vrijeme klanjanja možete sjediti, stajati, kleknuti ili samo gledati u Isusa koji će doći ovdje sada u monstranci. Svet, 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 svet. Blaguje, duša se napunja milosti i daje nam se zalog buduće slave. Evo, braći i sestre, isti onaj Isus koji je začet po Duhu Svetom, koji se rodio u Betlehemu, odrastao u Nazaretu, onaj koji je kršten Duhom Svetim, činio dobro, liječio bolesti, izgonio đavolje, on je ovdje. Na poseban način je ovdje u kruhu života, koji nas promatra sa svojom ljubavlju. Da isti onaj Isus koji je umro, uskrsnuo, uzašao na nebo, s Ocem poslao Duha Svetog, on je ovdje. Nalazimo se u njegovoj prisutnosti. Ovo je Sin moj ljubljeni, slušajte ga, u njemu mi sva milina, to Otac nebeski nam govori. Slušajte Isusa i vršite ono što je vam on kaže. Što god vam rekne, učinite. Kako bi primili Duha Svetog. Hvala ti Isuse što si ti uvijek s nama. Što nas ispunjaš svojim mirom, svojom ljubavlju. Hvala ti što si došao Isuse k nama. Utjelovio se. Hvala ti što si ti Emanuele, Bog s nama, za nas, uvijek s nama. Hvala ti za tvoj narod, za tvoju crkvu. O, Gospodine, obrati nas sve, rastopio na srca koja su tvrda. Daj Isuse da budemo kao ti. Krotka i ponizna srca. Molimo te za sve one koji nisu upoznali. Izli na njih svoga svetoga duha. Ovo je Isuse tvoj narod, to je tvoja crkva. Položi svoje ruke na njih.
Ovo su trenuci kad je važno predati se potpuno Isusu Kristu, kad se nalazimo u šutnji, u blizini, u prisutnosti onoga koji nas ljubi, ta ljubav koja nas okružuje, Božja ljubav. Hvala ti, Isuse, za tvoje neizmjerno dobročinstvo, za tvoje milosrđe. Neka odstupi, braći i sestre, u Isusovo ime, svako zlo od vas. Isuse, spasitelj svijeta, spasi nas, ponovite. Jer piše u Svetom pismu, tko god zazove ime Gospodnje, on će biti spašen. Zato molimo, Isuse, spasitelju svijeta, spasi nas. Isuse, spasitelju svijeta, spasi nas. A Sin čovječi je došao potražiti i spasiti one koji su izgubljeni. I zato molimo, Isus, spasitelju svijeta, spasi nas. Koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećam u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Evo sada slijedi blagoslov sa presvetim sakramentom. Za vrijeme blagoslova gledajte samo u Isusa i tražite sve od njega.
Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uzdesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i svojim svecima. Danas je blagdan krštenja Gospodinova. Ova sveta misa bila je za vas, za vaše zdravlje, duše i tijela. Sutra je sveta misa ovdje u 10. A cijeli ovaj mjesec, siječanj, će biti misa ovdje u 1. Dakle, ne u 11 sati, budući da su malo hladnije dani, nego misa nedjeljom, cijeli siječanj u 13 sati ovdje, a na filijali je u 11. Tamo na izlazu iz crkve imate knjige koje možete nabaviti. Evo ove tri najnovije knjige, preporučujem vam knjigu Uzmi i čitaj. Ako želite bolje razumjeti Bibliju, ona će vam pomoći ova knjiga. Zatim knjižica Mala Džepina, Moli, vjeruj i propovijedaj. Bogu je sve moguće. Evo, obično ono što se ovdje govori, nalazi se puno toga u ovoj knjizi. Biblije i ne znam nije sve što imate tamo, neke nabožne predmete, možete nabaviti pa ćemo kasnije potpisati. A sada, odmah nakon svete mise slijedi, dakle, polaganje ruku, molitva u ime Isusa, ne u ime svoje, za zdravlje duše i tijela, i bit će naravno na koncu blagoslov za blagoslov što ste već kupili. Kad bude klanjanje pred presvetnim sakramentom, mi smo već primili blagoslov, tako onda na misi ne bude ono blagoslov je presvetoga trojstva, već smo ga primili, nego samo završava misa sa pođe, idite u miru. Gospodin s vama. Sveta misa je završena, braćo i sestre, idite u miru. Sveti Mihovile, Arkanđele, Thank you.
brani nas u boju protiv pakosti i zasjedama đavolskih, budi nam zaklon, neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo, i ti, Vojvodo, vojske nebeske, zlobne, koji svijetom obilazi na propast duša, božanskom jakošću paka protjera, klanjamo ti se, presveti. Ova je srce tvoje tvoje, koje si u cijelu svijetu i blagoslovi na tebe, jer si svojim svijetom križen svijetu. Napravite razmak kad bude blagoslov. Nemojte se dodirivati ramenima, vi ovdje ispred, gospođo. Morate malo razmak napraviti. A za to vrijeme rekao sam, dakle, vi koji trebate svjedočiti o ozdravljenjima, dođite odmah ovdje gore i kratko posvjedočite ono što vam je učinio Gospodin. Thank you.
Zahvaljujem se, Marija. Ja sam Petar, dolazim iz općine Klis, to je kod Splita, Župa, Trštenovo, unosenja blagene djevice Marije. A u ovom župi sam, ne znam ja sam koliko puta, puno godina. A moram vam kada danas, bolila me kičma Iva Kolina. I kad je fra Ivo govorio o ozdravljenju kičme, jednostavno je kao plamen kroz krv je prošlo. I moram vam kazati da sam klečao, dizao se, hodao i da me više ništa ne boli. I zahvaljujem se Kristu na ovome daru koji mi je dao. Hvala ti Bože što si me danas ozdravio.
mogu odmah. Dalje Nisus, ja sam Marija Horak i dolazim samo reći da vrijedi čuti vas, da se vrijedi obratiti našem dragom Frajivi. Ja sam bila prije mjesec dana, imala sam takve probleme sa koljenom i nogom ispod koljena i kukom. Hodala sam 20 dana na terapije i lijekova sam popila hrpu i jednostavno sam odlučila da dođem, da svjedočim, da kažem da vredi ići kod Frajive. I prije 10 godina sam imala jedan veliki problem obiteljski i želim reći svakome da ne želi doći, hvala dragom Isusu vamo, i nek dođe i nek posvjedoči šta se sve ovdje može desiti. Hvala Isusu dragom, ja sam ozdravila, muž mi je ozdravio. Hvala ti moj Isuse, odavde do neba. Nemam šta da kažem za, kad bi rekla, da se može nešto pogriješiti ili bilo šta. Evo, još jednom hvala Isusu dragome na svemu. Thank you.
prije 4 godine moj sin Mirko je obolio tumor mozga, je imao. Prvi put sam došla ovdje i zamolila dragog Boga da ga ozdravi i da dalje nastavi sa životom. Dragi Bog je došao i slišao je prvi puta moju, moju molbu i moj sin Mirko je sada živ i zdrav, nikakve posljedice nema, radi, živi. Hvala Isusu na svemu, na svakoj slišenoj molitvi. Hvala. Thank you.
Dođi duše sveti, sve ozdravi. To je tvoj narod, tvoja crkva. Thank you.
pripremite za blagoslov, ako imate vodu, sol, ulje, nabožne predmete, pomoć je naša u imenu Gospodina. Gospodine, usliši moju molitvu. Gospodin s vama. Zaklinjem te, egzorciziram te, stvore vode, soli, ulja, Bogom Otcem, Stvoriteljem, Bogom Sinom, Isusom Hristom, Bogom Duhom Svetim, da postane sveta, blagoslovljena, egzorcizirana voda, sol, ulje, da vjernice kad se budu služili, da im to bude za zdravlje duše i tijela. I Gospodine Bože, molimo te, izli svoj blagoslov na krunice, medalice, bračne prstenove, izli svoj blagoslov, da ključevi od kuće, od auta, na dokumente, satove, mobitele, novčanike, knjige, svijeće, križeve, slike, na robu, na lijekove, na sve ono što su vjernici donijeli za blagoslov. Daj, Gospodine, da svi ti nabožni predmeti budu kanali tvoje sile, tvoje prisutnosti, oslobađanja i ozdravlja. Blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vodu, sol, ulje, na tamjan, na nabožne predmete i ostao vazda. Sve želim vam blagoslovljenu nedjelju, hvaljen Isuse Marija. Vidimo se još, ako netko želi potpis na knjige, može u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Aleluja.